Godišnja skupština opštinske organizacije Crvenog krsta Vrnjačka banja održana je u subotu. U prisustvu gostiju iz Bratunca, Sremskih Karlovaca, Gračanice i Plandišta obeležena je 107. godina postojanja Crvenog krsta u Vrnjačkoj banji. Zahvaljujem se svima vama na vremenu i poverenju, ali i pređenim kilometrima što ste danas sa nama. Svim članovima Crvenog krsta, aktivistima, volonterima, prijateljima dobre volje i saradnicima čestitam 107. godišnicu Crvenog krsta Vrnjačka banja. Vrnjački Crveni krst svake druge godine na ovakav način obeležava godišnicu postojanja, rekao je Slobodan Dišović i dodao. Pre nekih 7 godina obeležili smo vek postojanja, vek humanosti i solidarnosti, a već 7 godina snažno koračamo u novom veku, ponosni na svoje pretke koji su uložili sebe u ovu humanitarnu organizaciju. Danas je Crveni krst Srbije nacionalno društvo. Međunarodno priznanje mu je potvrđeno 21. septembra 2006. godine. Podsjetiću, 1876. 35 opštinskih odbora je nastalo zajedno sa Crvenim krstom Srbije i evo 146 punih godina Crveni krst Srbije postoji, neprekinuto deluje, prolazio je kroz mnoge teškoće, mnoge izazove, pomenute i u ovom referatu koji smo upravo čuli. I zaista ima jednu istoriju, ima ljude na koje može da bude ponosan. Održavanje svečane skupštine opštinske organizacije Crvenog krsta bila je prilika da se najaktivnijim članovima dodeli srebrni i zlatni znak Crvenog krsta Srbije. Zlatni znak Crvenog krsta Srbije na 107. godišnjicu postojanja opštinske organizacije u Vrnjačkoj banji dobio je Dragan Milenković za dugogodišnju aktivnost u humanitarnim akcijama u dobrovoljnom davalaštvu krvi. Ove godine srebrni znak za doprinos realizaciji programskih ciljeva i zadataka Crvenog krsta dodeljen je Aleksandru Radakoviću iz Vraneša, Radmili Atanasković iz Lipove, Branku Uzunoviću iz Novog Sela i Nataši Stojadinović, radnici Crvenog krsta Vrnjačke banje. Gosti iz Bratunca, Sremskih Karlovaca, Gračanice i Plandišta u nedelju pre podne sa rukovodstvom Crvenog krsta opštinske organizacije Vrnjačka banja položili su vence kod spomena obeležja britanskim lekarima i bolničarima koji su 1915. godine lečili ranjenike i lokalno stanovništvo.